Crkva Roždestva Hristovog u Pirotu izgrađena je u prvoj polovini 19. veka. Ranijih godina, sredstvima iz gradskog budžeta, uređeno je dvorište crkve, litijske staze, uređen je pod, uvedeno podno grejanje, promenjena stolarija. Narednih dana počinje rekonstrukcija parohijskog doma. U prvoj fazi rekonstrukcije parohijskog doma planirano je uređenje fasade i stolarije. Za ove namene grad je izdvojio oko 4 miliona dinara. Rekonstrukcija parohijskog doma odvijat će se u dve faze. Prva faza ove godine, druga završna faza sljedeće godine. Ove godine je izdvojeno 4 miliona i 100 hiljada dinara u tu svrhu za prvu fazu rekonstrukcije, a podrazumevaće znači spoljašnje i unutrašnje zidove, zamenu stolarija, radove na podovima, na krovu i na ostalim radovima koje čine to, ajde kažem, investiciono-tehničko održavanje samog objekta. Sveštenstvo imaće mnogo bolje uslove za obavljanje liturgija i drugih poslova u okviru crkve, ali također i bolje uslove za njihov smeštaj. Znate da smo od 2017. kroz tri fazu odvojili značajna sredstva za izgradnju parohijskog doma u Tijabari. Sad je trenutno tamo smešteno tri sveštenika i njihove porodice. U ovom hramu biće restauriran ikonostas, kaže pomoćnik gradonačelnika Pirota Bojan Ranđelović. Pre restauracije i konzervacije koju će raditi stručnjaci koje je obezbedila Niška eparhija, Zavod za biocide će raditi dezinsekciju kako bi se ikonostas uspešno restaurirao. Ikonostas je po stručnjacima iz Zavoda za zaštitu spomenika iz Beograda velike vrednosti. On je uz Vranjski možda i jedan od najznačajnijih u Srbiji po istorijskom značaju, ali također i po tom bogatstvu Duborez. Ukupna vrednost prema procenama stručnjaka za konzervaciju, restauraciju, konzervaciju ovog ikonostasa je 19 miliona dinara. Mi ove godine odvojili smo 3 miliona i 100 hiljade dinara za, da kažem, početnu fazu. Narednih nekoliko godina očekujemo realizaciju ovog mukotrpnog projekta, jer to je veliki trud i rad stručnjaka koji će upravo da rade restauraciju, konzervaciju ovog ikonostasa. Iz gradskog budžeta izdvojeno je i oko 200.000 dinara za izradu elaborata za konzervaciju fresaka iz potopljene crkve u selu Zavoj, 250.000 dinara za sanaciju krova u crkvi u selu Zaskovci i oko 400.000 dinara za sanaciju i adaptaciju crkve u selu Slavinja.